Na matematičkom turniru i matematičkoj olimpijadi osnovnih škola ekipno naša škola je osvojila 3. mesto. A tu ekipu su sačinjavali Milana Branković 4. razred, koja je osvojila 1. nagradu pojedinačno, 2. Strahinja Jovanović 5. razreda, on je dobio pohvalu, Mila Rančić 6. razredu 3. nagradu je osvojila pojedinačno, Stanče Marko 7. razred i Grigorije Petronijević. To je ekipa koja je zauzela 3. mesto. Gde je aplauz? Strahinja Jovanović je osvojio 1. nagradu na republičkom matematičkom takmičenju Misliš. Mila Rančić. Mila Rančić, 6. razred, osvojila je 3. nagradu na republičkom takmičenju. I sad, Petar Popović, on je visok, možete i da ga vidite. Treća nagrada na republičkom takmičenju izračunarstva i informatike i 3. nagrada na Srpskoj informatičkoj olimpijadi. Najviši dan takmičenja, iako ja ne pogrešim, ako pogrešim ispravite me, on je 26. informatičar u Srbiji. Dušan Popović, učenik 8. razreda, takođe osvojio 3. nagradu na republičkom takmičenju iz računarstva i informatike. I to su učenici koji će biti nagrađeni i od strane opštinskih vlasti na prijemu koji će biti zakazan, mislim da je 28. Vidovdan ili 29.